Promociji naše opštine svakako doprinosi učešće na brojnim sajmovima. Nakon učešća na Inokop sajmu u Zrenjaninu i predstavljanja naše opštine na Celjskom sajmu u Sloveniji, na redu je učešće opštine UB na sajmu turizma u Novom Sadu. Pa kao i na svim sajmovima do sada, saradnja sa Privrednom komorom grada Beograda, koja nam je izašla u susret i obezbedila učešće, besplatni štand smo dobili u okviru njih, gde će 4 dana trajanja sajma biti prezentacije drugih opština i članica Privredne komore Beograda. Mi gostujemo na njihovom štandu i naša klasična ponuda je predstavljanje radnje Panama koja se bave tkanjem proizvoda, Kuzmanović Dragica iz Brezovice koja radi narodni vezi, radi izradu narodnih nošnji, zanatske radnje Medova reka i Tamnavka koje rade slatki i slani program zimnice na tradicionalni način, tako da će biti prezentacija i proizvoda iz Tamnave, a uz to će biti i ponuda fazanerije što se tiče lovnog turizma. Predstavljanje opštine UB na ovom sajmu bit će veoma značajno, istakla je gospođa Marijanović. Mislim da će ovo biti pravi pogodak zato što u Vojvodinu, odnosno ovaj Novosadski sajam, dolaze ljudi iz Austrije, iz Mađarske, iz Nemačke, može doći do prekogranične saradnje. Drugo, lovni turizam je zastupljen u Vojvodini, naročito što je bitno što Beogradski sajam turizma nema, to je manifestacioni i verski turizam, a pošto mi imamo nameru da uključimo našu crkvu, manastir Dokmir, u ponudu za verski turizam, jednostavno u kontaktima sa tim ljudima koji vode verski turizam da se osmisle te ture, da bi i opština UB i naše crkve koje su ovde daleko poznate ušle u neku turističku ponudu. Opština UB ove godine učestvuje i na sajmu zimnice u Koceljevi. Sajam zimnice se, ja mislim, održava već 4. ili 5. put. Opština UB je dobila prvi put ove godine štand. Ova pomenuta malo pre Medova reka učestvuje već godinama, oni će imati poseban štand. Opština UB će se predstaviti sa istim ovim sa čim će se predstaviti na sajmu turizma u Novom Sadu, tako da se ovog puta moramo podeliti jer se istovremeno održava i jedan i drugi sajam. Sajam turizma u Novom Sadu je od 27. do 30. septembra, dok je sajam zimnice u Koceljevi 29. i 30. septembra.